Upravo krećemo, stiže i drugi dio ekipe, malo su kasnili, ali ćemo im oprostiti ovaj put. Ljute mašine. Evo ga ovaj dečko iz Bijeljine, vidi se odmah da je iz Bijeljine, otkopčan vozi. Kupusar. Ekipa je spremna. Najljepši je žare tu. Tu, to je to. To je žare, to je žare. Može li nešto u zamjenu s profila? Najljepši čovjek. Deki care, kako je raspoloženje? Fantazija. Fantazija do bola. Da vidimo šta rade ovi momci. U, ovdje je opasno, dobro. To! Deki! Ti... A, brate. Spreman, a? Šta reći? Šta vidio, brate. Ovdje se moglo i... Ovdje se moglo i kampovat. Baš je lijep. Kako manijak pretiče. Stižemo do jednog izvora Plive. Evo vidite ovdje, možete ostaviti prilog za održavanje čistoće izvora. Hvala i vama. Odlična staza. Malo je klizavo kamenje izgleda. Približavamo se. Tu je naš Dule fotograf. Gdje je ova, nisam ovdje toliko biti da izdeći. Wow! Fantastično! Gdje je to, brate, iz jedne rupe izlazi ova količina vode. Jedi ga, priroda. Ledena je.
sad ću da popijem kaficu. O, da. Pa nastavljamo dalje. Ovo prelepo mjesto. Brčkog, ekipa cijela. Nemo sad. Svaka čast, momci. Gledajte kako je unutra. Vječiti mrak. Najveći kompleks bivše Jugoslavije. Nema još kupača, tek početak sezone.